Nedeljko Bosiočić na sajmu se predstavio idejom proizvodnje papirnih biorazgradivih ekokesa. Osim što mu je ovo prilika da ostvari profit i sebi otvori radno mjesto, svjestan je kaže da je krajnje vrijeme da svi počnemo činiti ono što možemo za našu planetu. Razmišljao sam dugo šta početi da radim, pošto sam oženjen, supruga mi je zaposlena, majka. Nešto da počnemo da to bude porodično i da svakodnevno radimo i nebitno na mjesec, na godinu, na vremenske prilike. Tako da sam došao na ideju da to budu papirne kese jer sam primijetio po pekarama da to mnogo ide, a da nije skupo. I kao tako mi je bilo zanimljivo i malo sam i to proučio i razgovarao s ljudima koji su radili, koji rade i odlučio sam se za to. Lokalnom tržištu još uvijek nisu u potpunosti poznati ekološki materijali, ali s obzirom da se širom svijeta sve više koriste, potencijali Nedeljkove ideje su lako vidljivi i za naše područje. Ambiciozan sam povodom toga jer mi idu na ruku i zakon Evropske unije koji nalažu da se PVC kese moraju izbaciti jer nisu sigurne, a sam proizvod, pogotovo prehrambeni, veoma je bitno da je u zdravom okruženju, da je taj proizvod kako se on doprima do kupaca, potrošača, da bude bezbjedan. Biznis plan Hasudina Hasanovića tiče se ručno rađenih ukrasa od staklenih perli. Hasudin je za svoju ideju osvojio drugo mjesto na sajmu. Planirali smo prvo da otvorimo tu neku kao firmu, da imamo nešto, znači gdje bi ja zaposlio još pored svoje supruge, znači ima radi moja ambična ta isti projekat i jedna žena u Banja Luci, Tina Arta, tako se zove. Mladi ljudi koji su na sajmu predstavili poslovne ideje imaju poruku za sve svoje vršnjake. Da se probude, da jednostavno ništa ne dolazi samo, da moramo preduzmemo nešto sami na neki svoj način, da budu kreativni, da se druže, da budu prijatelji, to je to. Moraju se boriti, moraju, ako imaju već neku ideju, ako sigurnu nju, znači rizikovati i uraditi sve da je realizuju. Petočlana komisija nije imala ni malo lak zadatak pred sobom. U mnoštvu originalnih i društveno korisnih ideja trebalo je odabrati najbolje. Zaista sa ovakvim idejama treba im dozvoliti i dati svaki vid podrške da nastave raditi. Naravno, ne napuštajući ovu zemlju, imamo mi potencijal, treba zaista obratiti pažnju, kao što ste vidjeli, to je sve omladina od nekih 22, 23 godine, najstariji do 25 godina, fakultetski obrazovani, momci koji i djevojke, da što kažu, ne bude neke diskriminacije, kojima zaista treba pomoći. Udruženje Prijatelji Srebrenice svojim aktivnostima godinama podržava mlade preduzetnike regije Birač. Projekat Mladi preduzetnici za društvene promjene, u okviru kojeg je i održan sajam, trajao je 30 mjeseci i za to vrijeme podržano je više od 80 mladih preduzetnika u iznosu od preko 150.000 maraka. Smatramo da je projekat postigao svoj cilj time što je uvezao lokalne aktere. Znači, mi smo u Fondu za razvoj omladinskog preduzetništva, osim određenih sredstava koje je obezbijedila Holandska ambasada, također imali i sredstva koje su obezbijedile lokalne uprave, kao i UNDP, te određeni privatni donatori. Program je također uključivao razvoj omladinskog preduzetništva u saradnji sa školama u regiji. Iako je ovim sajmom projekat formalno okončan, nastavit će se rad na određenim aktivnostima koje se tiču podrške mladim ljudima, a sajam poslovnih ideja svakako je jedna od njih.